shtetet e vogla rallë herë rrokin vëmendjen e botës së madhe. Mediat e huaja raportojnë për vende si Kosova më shumë kur ka kriza politike. Historitë e suksesit kolektiv janë të vogla, por janë sukseset individuale që kthejnë sytë të huajve ka Kosova pas shpalljes së pavarësisë. Stefan van Dijk shpesh është adresa e parë për gazetarët, diplomatët e sipërmarrësit evropian para se të marrin udhë drejt Kosovës. Ai është angazhuar vullnetarisht për promovimin e vlerave të Kosovës. Gjithçka kishte nisur në vitin 2004, kur kishte shkelur për herë të parë në Kosovën e Lirë, që po mundohej të shëronte plagët e luftës. So for me, my journey in Kosovo started in the year of 2004. It was for me the first time that I came here with a group of young people, and we were helping a local NGO in Jakova, which is in the west of Kosovo. And that NGO was helping widows and orphans whose father or husband was killed during the war. And I remember on the second day that I was here in Kosovo, I heard a lot of stories about the war, but also about the fact that still a lot of people were unsure if they were completely free from the Serbian regime, because they, for example, they protested during the regime, and Kosovo was not independent yet, so they were afraid for things. Ai do t'u dëshmon të holandezëve dhimbjet e familjarëve që ende nuk dinin asgjë për fatin e më të dashurve të tyre të pagjetur. Por, pos rrëfimeve të dhimbjes, gazetari i ri me vete do të merrte edhe kujtimet e mikpritjes dhe dashamirësisë për të huajt. There was something in me on the second day in 2004 that, like, hey, this is maybe something I can do with. And I read back in my notebook, because I wrote every day some stuff what I did that day, and I wrote in my notebook that maybe I can once give more attention to Kosovo, help people here, bring more media attention to Kosovo, talking in Holland about this country. So back then I was already focused on, hey, is there something like a link between me and Kosovo? Dhe pas disa vizitave ndër vite, më 2012 bashkë me bashkëshorten do të ktheheshi në Prishtinë, kësaj here për të nisur një jetë të re në Republikën më të re të Evropës. I think I always used my background in communication, journalism, marketing, always to bring attention, to draw attention to Kosovo, to the positive side, to the developments here, about the popular, the nice atmosphere here, and also the popular things happening here and the young energy here of this place. So to give a kind of refreshing idea of Kosovo. Ka disa arsye pse çifti i ri që ka tre fëmijë zgjodhi Kosovën e jo ndonjë vend tjetër të rajonit. Bukuritë natyrore dhe ushqimi janë vetëm disa prej tyre. At the same time trying to see all the major places in Albania and in Macedonia, so all places where a lot of Albanians live, to understand more the Albanian thinking and Albanian idea that it's like different countries but like one big family, so to say. And it's always great. I mean, the good thing of living and working here is that you don't have to travel far to go on holiday, and there is always a lot of things close by. And even outside Kosovo, Albania, North Macedonia, they have like amazing places like Montenegro, Bosnia, Croatia, some parts of Serbia as well, which are amazing to visit. And that's a lot of luck, especially the beaches. I mean, the springtime and the summertime is way longer here than in Northern Europe. And we often are at the beach, you know, in the time when it's in Holland already a bit rainy or a bit cold, and then we can drive in a few hours to the beach for not a lot of money, and that's a big luck, yeah. Gjatë postimit të shkrimeve, fotografive dhe gjirimeve, Van Dijk shpalos trashëgimin e pasur kulturore të Kosovës, sidomos atë fetare në Kosovë me objekte shumë shekullore të besimeve të ndryshme.
I think I've seen, let's say, most of the towns in Kosovo, both, let's say, the cities and a lot of villages. Still, there are, of course, numerous places I didn't visit. But it's important to get, for me at least, to get like a whole picture and understanding the difference between villages, between cities, between regular cities and the capital city. Sporti është një aspekt tjetër I rëndësishëm që zë hapësirë të madhe në fushatat e tij. Pas medaljes së hartë të Majlinda Kelmendit në Rio më 2016, Van Dijk është marrë vazhdimisht me ecurinë e Kosovës në futboll. Nuk ka lënë lojë të saj si një goçire pa e shikuar nga tribunat e stadiumit Fadil Vogri. Why is it so important that we got accepted into UEFA and into FIFA? It's because for a lot of countries, football is the main, let's say, marketing tool. Well, when I was young, I heard about countries like San Marino, which is a tiny place, but I knew about that because the Netherlands had to qualify against them and we won with 6-7-0. So we knew it was like probably a very small, weird place, but we knew at least that it existed. So since Kosovo is playing football on high level and towards different and against other countries, I've seen so many more media attention, which is only focused on football about Kosovo. So headlines in the international news about Kosovo, when we had the 15 matches in a row without a loss, international media was talking about Kosovo without the word war or poverty or whatever, and that is like perfect. I vjen keq pse vendi evropianëve të rinj vazhdon të jetë izoluar nga bashkimi evropian, që slogan ka shprehjen të bashkuar në diversitet, por kosovarëve ende nuk ka hequr vizat. The lack of visa liberalization is an absolutely problem and it's an unjust problem for Kosovo. Besides all the political reasons why that is, it's at least important that we keep telling the stories why it is so important. A lot of people in the West, and there are a lot of, especially the last years, a lot of right-wing people, like extremely right-wing, that are afraid for everything that is foreign. But we need to explain them, look, we have a lot of business people here that are already doing business, you know, with countries like Holland, Germany, France, that sometimes need to travel. We have students that need to come there, that they cannot travel. People who just have family in Switzerland and want to go there with Christmas. So we need to tell that story, and because it is, as you said, very difficult for people, and I've seen that with so many talented entrepreneurs here, that they want to go to a foreign conference and they cannot go. Especially for those economic opportunities, it's a shame that we don't have the visa liberalization. Megjithatë, është fryma e mikpritjes dhe energjia rinore në Kosovë që e mban të lidhur me Prishtinën. Shqipën e flet goxha rrjedhshëm, por ngulmon që intervista të zhvillohet në gjuhë angleze, sepse, sikur se thot ai, kështu shprehet më qartësisht për përshtypjet e tij. Kjo fotografi në profilin e tij në Facebook është dëshmi e përpjekjeve të vazhdueshme për ta përsosur Shqipën. Ovdje u zaleđu hercegnovskog naselja Bijela bračni par Howe, Filipinka, Ketch I Britanac Jonathan pronašli su svoj dom I mir. I ne samo to, ovdje im je I posao. Oni su digitalni nomadi, rade pomoću interneta u državi koja nije njihova domovina. Programiranje, videoigrice, digitalni marketing, kriptovalute I trgovina, grafički dizajn, vještačka inteligencija samo su neke od oblasti koje pokrivaju digitalni nomadi. Ketch I Jonathan su turistički blogeri. Počeli smo da putujemo širom svijeta 2013. godine. Počeli smo kroz Aziju, Južnu Ameriku kada smo odlučili da pravimo naše priče sa putovanja. Kako možeš volontirati, kako možeš putovati jeftino sa jedne destinacije na drugu, ocjenjivanje hotela I sl. Od tada mi smo gradili našu platformu na društvenim mrežama, naš web sajt sa skoro milion pratilaca I čitalaca mjesečno.
čime se bave čuli su i u turističkoj organizaciji Herceg Novog, pa su ih 2017. godine pozvali da dođu u posjetu Crnoj Gori. I došli su u novembru, nimalo reprezentativnom mjesecu za turizam. Tvrđava Mamula je bila još otvorena. Posjetili smo je, krstarili smo kroz Bokokotorski zaliv i dopalo nam se. Objavili smo to svuda i članak za web sajt i nakon godinu dana zvali su nas da dođemo opet. Kako ste odlučili da ostanete ovdje? Kada smo došli ovdje prvi put 2017. živjeli smo na jedrilici, ali čak i tada smo znali dok smo putovali svuda da tražimo mjesto gdje ćemo živjeti. Uvijek sam imao tu sliku u svojoj glavi da ću živjeti negdje na nekom brdu, da ću imati pogled na more, da ću biti blizu planine. Porastao sam na planini i volim je. Kada smo došli ovdje prvi put, ja nikada nisam vidio tako savršen spoj, more, brda, planine, sve zajedno. Crnu Goru su tada predstavili kao jednu od najboljih svjetskih turističkih destinacija. Iako su obišli čak 143 zemlje, prihvatili su ponovni poziv iz Herceg Novog da dođu i osjete čari ljeta na crnogorskoj obali. Keč je bila oduševljena povratkom i provodom u avgustu 2018. a oboje jedriličarskom regatom 2019. Podsusinagoski. Ipak, odluci da se nastane u Novom presudio je jedan sasvim neočekivan i nimalo prijatan događaj. Dogodilo se to da sam ja imala udes u Pakistanu, bila sam u invalidskim kolicima, moj suprug je brinuo o meni. Do tada nismo znali da Crna Gora ima najbolji institut za fizikalnu terapiju u Igalu. To mi je pomoglo da prohodam, nakon mjeseci moj suprug je počeo da traži kuću. To je razlog zašto smo mi ostali u Crnoj Gori. Prije ovoga bili smo u Vijetnamu, Kolumbiji, Peru, Kostariki. Dosta vremena smo proveli u Indiji. Mi smo konačno tražili nešto više evropsko. Tražili smo nešto da se skrasimo. Što se tiče drugih zemalja u Europi koje imaju dobre uslove za digitalne nomade, to su Gruzija, Hrvatska, ali Crna Gora je na neki način nova, da kažem da nije zasićena time još. Mislim da je zapravo to bilo pravo vrijeme da se preselimo i počnemo da živimo ovdje. Ovo nije početak turizma ovdje, ali jeste početak nove faze turizma i njegovog razvoja. Danas su sasvim sigurni da je Crna Gora savršeno mjesto za digitalne nomade. Na prvom mjestu to je prilična otvorenost kada je riječ o turizmu. Veoma je lako doći iz drugih evropskih zemalja za početak na period od 90 dana. Također, relativno je jeftino kada se uporedi sa ostatkom Europe, posebno sa Evropskom unijom i zemljama kao što je Ujedinjeno Kraljevstvo, SAD, Australija, mnogo je lakše priuštiti život ovdje. Također, sjajna infrastruktura, internet je jedan od najboljih koje smo koristili gdje god da smo bili u svijetu. Još jedna bitna stvar je način života, hrana, klima, priroda, kultura koju imate ovdje, sa mora ste na planinama za sat, nekada i manje. Zaista imate sve ovdje. Kada kažete digitalni nomad, vi pomislite na nekog ko sjedi za kompjuterom, ali to nije baš tako. Šta ti zapravo radiš? Naprimjer, 5 dana rada, 2 dana putovanja, pola dana rada, pola dana istraživanja. Zašto smo mi izabrali Herceg Novi? Zato što možemo biti na planini, ići na hiking, 3 sata i onda nakon toga raditi. Naredni dan možemo otići na jedrenje, plivati pa onda raditi. Još jedna bitna stvar su aerodromi. Iako nema mnogo letova ka svjetskim destinacijama, položaj Podgoričkog i Tivatskog aerodroma, ali i aerodroma u Dubrovniku u Hrvatskoj koji je blizu, takav je da lako možeš otići bilo gdje. Da digitalni nomadi ne bi brzo napuštali Crnu Goru i da bi ih što više dolazilo, Keč i Jonathan smatraju da treba uvesti godišnju digitalnu nomadsku vizu. Trenutna vizna pravila omogućavaju mnogima da posjete Crnu Goru i do 90 dana bez vize. Da biste ostali duže, jedina opcija je prijava za godišnji privremeni boravak putem kupovine imovine ili osnivanjem kompanije. Ovo je veoma veliki iskorak za mnoge digitalne nomade i veća vjerovatnoća je da će se jednostavno preseliti na sljedeće odredište. Ako bi Crna Gora uvela godišnju digitalnu nomadsku vizu, onda bi oni koji rade online i koji se na taj način mogu finansijski izdržavati, mogli ostati ovdje punu godinu. To bi bilo ohrabrujuća činjenica. Mislim da Crna Gora treba više da se otvori za digitalne nomade. Ne samo da privlači evropsko tržište, već i američko, kanadsko, kao i azijske digitalne nomade.
Imate odličnu, najbolju lokaciju, granice su bezbjedne i to je sjajna mogućnost koju treba iskoristiti. Trenutno se ne zna ni koliko je digitalnih nomada u Crnoj Gori. Nema načina da znate zvaničan broj, može biti od nekoliko stotina do hiljada, ali u budućnosti tu može postojati kooperacija da ohrabrite digitalne nomade, da dođu ovdje, ponudite im duži boravak. Mi smo osnovali našu Facebook grupu koja ima 500 članova. Neki od njih su možda ovdje, neki su već možda otišli negdje drugo, neki možda planiraju da dođu ovdje. Prije lockdowna mi smo imali susrete i možda je to nekih 20-25 koji su pravi digitalni nomadi. Još jedna jako bitna stvar, ne samo za digitalne nomade, nego uopšte za biznis, jeste da imate PayPal. To bi bilo veoma važno da sve možeš platiti online. Postoje mnogi biznisi ovdje koji se bore sa tim. Ovaj bračni par priznaje da su u samom startu bili skeptični hoće li mentalitet crnogorskih ljudi odgovarati. Nakon godinu boravka, te sumnje su nestale. Naše komšije ovdje su veoma fine, kao i mještani. Upoznala sam ovdje moju prijateljicu Irenu, koja ima salon u Bijeloj, i ona me upoznavala sa drugim ljudima u gradu. Oni su stvarno ljubazni prema nama strancima. Mi kupujemo u lokalnim prodavnicama, pijaci, pekari. Ljudi su otvoreni, pozivaju nas kući, spremaju njihove specijalitete i sl. Šta volite da jedete ovdje u Crnoj Gori? O moj Bože, ja volim sač sa jagnjetinom i dosta krompira. Nedavno sam jela one male kao krofnice, stavljaju se u med. Priganice, jela sam ih ranije. Kako se zove jelo koje pravite od krompira i miješate sa kajmakom i sirom? Kačamak, da, kačamak. Sviđa nam se to, imate najbolju hranu, organsku. Jedemo ovdje u jednom restoranu u kojem je povrće sa vlasnikove farme iz Nikšića. To je nevjerovatno. Keć i Jonathan životni prostor dijele sa 6 mačaka koje su iz različitih dijelova svijeta, a proputovale su sa njima i po 10 zemalja. Kuću je njihovim željama i potrebama prilagodio Jonathan po profesiji arhitekta. Sebe i svoje mačke više čak ne zovu ni digitalnim nomadima, već digitalnim imigrantima. Dok se opraštamo, uvjeravaju nas da će pomoći da u Crnu Goru dođe što više njima sličnih ljudi, od čega bi profitirali lokalni biznisi i porasla zaposlenost. Pa, dobrodošli u Crnu Goru! Bruno Palestra, 92-godišnji Bosanac, ali i Italijan. Rođen je u Bijeljini, školovao se u Milanu, život proveo u Sarajevu. Moj otac je tamo negdje u prošlom vijeku, 20. godina, pošto Italija bila u krizi, tražio posao, ko što sad traže naši mladi posao, jer je kriza u našoj zemlji, tako je u to doba bilo u Italiji. A bilo je tih perioda kad su te krize bile isto velike, pa su mnogi Italijani otišli po svijetu, naročito u Južnu Ameriku i tako dalje. Tako je moj otac odabrao, on je inače Milanez, iz Milana, rođen u Milanu, i on je odabrao ovo područje, našu Bosnu, odnosno Jugoslaviju tadašnju, odabrao je da nađe neki posao. I on je tu se zaposlio i radio je kao trgovac. On je u stvari radio za jednu talijansku firmu. Njegov otac bavio se peradarstvom. U Bosni je kupovao perad i prodavao u Italiji. 17 godina proveo je u Bosni radeći taj posao. On je živeći u Bijeljini, u Bosanskoj Rači praktično, jer je tamo stanovao, upoznao moju mamu i zaljubio se u nju. Moja mama je Srpkinja, pravoslavka, a on to nije, njemu je bilo bitno što je ona bila plavuša,
sa plavim očima, a on je bio pravi Italijan, crne kose i tako. A to privlači različitost. I tako da je on oženio moju mamu ovde u Bijeljini i ja sam se rodio u Bijeljini. Bruno kaže da je ljubav njegovih roditelja bila filmska. Počinje Drugi svjetski rat i njegov život se u potpunosti mijenja. Odlazi u Milano, odakle je njegov otac. Tako da smo mi praktično početkom rata, Drugog svjetskog rata, bili izbjeglice u Italiji. I u Italiji smo živjeli u Milanu, gdje sam ja ponovo morao ići u osnovnu školu da naučim jezik. Tam sam završio osnovnu školu i 7 razreda osnovne škole. Praktično kod njih je osnovna škola bila 5 razreda, a onda je bila srednja škola. Pa sam ja i u srednju školu. Tamo sam naučio talijanski jer nisam znao ni jednu riječ talijansku. Njegova majka tugovala je za Bosnom. U Italiji je prihvatila običaje, kuhinju, određenu tradiciju, ali je željela da se vrate u Bosnu. Rat je završen, a posla u Italiji za njega nije bilo. Moja mama izrazila želju da se vrati nazad u Bosnu i mi smo se vratili 46. godine kad sam ja imao 16 godina. Praktično ja sam postao mladić u jednom velegradu. I taj velegrad je na mene ostavio veliki utisak, jer Milano je bio milijonski grad i u Drugom svjetskom ratu, kao što je i sada. I tako da sam ja, došavši u Sarajevo, tugovao, imao nostalgiju, ja pretpostavljam da svaki mladi čovjek kad ode vani, velika ga nostalgija veže za ono mjesto gdje je odrastao. I ja sam imao nostalgiju Milana, jer tamo je sve drugačije bilo nego u Sarajevo. Jedna tetka me je u stvari školovala, ja njoj moram biti zahvalan cijelog života. Jer moja mama je bila sa bakom u Bijeljini i praktično sam, moji roditelji me nisu odgojili, nego me odgojila moja tetka. Porodica njegovog oca nije bila prisutna u njihovim životima. Veći dio njih je umrlo, a u Bosni Bruno je imao rodbinu s majčine strane. Njegova tetka koja je živjela u Sarajevu uzima ga sebi i ulaže u njegovo školovanje. U Sarajevu sam završio škole, onda sam u onim studentskim danima postao sportista, bavio sam se velikim rukometom, igrao sam u reprezentaciji Bosne i Hercegovine veliki rukomet, čak sam jednom i u reprezentaciji Jugoslavije sjedio na klupi. Obzirom da sam ja stranac bio ovdje, ja sam morao maltene svaki mjesec ići u policiju da se prijavim, da tražim boravak, produženje boravka. Ako budem išao mami u Bijeljinu, da se moram javiti kad ću otići, kad ću se vratiti. A imao sam 20 godina, 18-19 godina. To mladim ljudima do ovde dođe. Dobio je nadimak Tale jer je Italijan. I on upoznaje ljubav svog života. Moj brat koji je isto u Bijeljini živio, on mi je rekao da ima prijateljicu Bahru i kaže nek ti otiđi do nje, upoznaj se s njom, nek ti pravi društvo kad budeš. I ja kad sam Bahru vidio, meni su se noge presekle, bila ljepotica bijeljinska. I tu je ta ljubav započela. Otišao sam u vojsku, dopisivali smo se i kad sam izašao iz vojske, ona je došla u Sarajevo i mi smo se ženili odalje. A ja nisam bio završio. Tako da je ona mene izdržavala da završim fakultet, da položim ispite i evo 64. godina smo u braku. Ljekar Basam Kudemat na ove prostore dolazi iz daleke Sirije 1984. Tamo je završio gimnaziju i odlučio se za studije u Jugoslaviji. Dolazi u Beograd gdje pola godine uči jezik živeći sa jednom beogradskom porodicom. Ipak, zbog kulture i običaja, odlučuje se za život u Bosni i Hercegovini. Ima dosta razlike tu u mentalitetu, u običaju i sve. Saznao sam da je Bosna nekako bliže. Ja nisam ekstremista tu, ali ipak drugačije malo ima neki islamski običaj i tu sve, tako što se tiče ishrane i svinjetina, to sve.
Tako da sam sjeo jednu noć u voz i došao u Sarajevo, upisao sam tu fakultet i nastavio. To je bilo 85. I u Sarajevu ostaje. I ne samo on, nego i njegova supruga dolazi za njim u Bosnu. Kažu, žive ovdje i vole Bosnu. Što se tiče običaja tu, skoro da su slični sve u islamskom svijetu. Znači, gdje god su muslimani, skoro da imaju identični običaj i navike sve sa malim razlikama, bilo gdje da žive muslimani, bilo u kojoj državi. Čim sam počeo tu da studiram, već mi se svidilo tu dobrota ljudi, znači slični običaji tu. Tako da sam prihvatio, odmah se uklopio. Normalno da sam odustao od neke loše navike, stvari što sam ja učio u djetinjstvo tamo, što ne bi odgovaralo to sadašnjem društvu, a odavde sam prihvatio dosta, osim neke stvari za koje sam smatrao da ne bi, po meni nisu u redu, recimo mahalanje, to puno, imao jako prisutno tu, to nisam nikad prihvatio, ću prihvatiti. Svoj ugled u Bosni i Hercegovini je izgradio. Ljudi ga cijene i poštuju. Ima troje djece i svi idu u bosansku školu. Djeca govore bosanski, engleski, arapski slabije. I njegova porodica raseljena je zbog rata u Siriji po cijelom svijetu. Kad je bilo šta koja utakmica, recimo tu, kad pratimo nešto ovako, normalno da navijaju za Bosnu. Jer ja doživljavam, normalno ne mogu ja zaboraviti, ko ne valja za svoj narod, ne valja ni nekom drugom tu. Ja sam ponosan što sam porijeklom Sirijac, Arap, volim normalnu Siriju, sve, ali nažalost sad je rat. Ja sam prije se trudio svake godine da idem, ali sad kako je rat bio, zadnji put sam bio 2011. i djeca imaju želju da idu tamo, da vide rodbinu tu, mislim, ipak imam jako veliku familiju tamo. Kaže da svaka zemlja ima svoja pravila i da se to treba poštovati. Voli ljude i oni vole njega. U ratu je ostao u Bosni i Hercegovini sa svojim prijateljima. Pomagao svima, a Bosna i Sirija su u njegovom srcu. Gdje god da dođe, da bi živio sretan, on mora se prilagoditi tom društvu tu, a ne da nameće svoje. Ni Bruno, ni doktor Kudemati ne osjećaju se kao stranci. Uskladili su i uklopili život i običaje. Kažu, svi ljudi na planeti koji su dobronamjerni ne mogu imati probleme navikavanja. Voljeti svoje i poštovati tuđe, kažu, njihova je zvijezda vodilja.